Premijer Igor Lukšić sastankom sa predstavnicima nevladinog sektora počeo trosedmične konsultacije o najvažnijim državnim pitanjima. Premijer je pozvao nevladine organizacije da zajedno rade na unapređenju političkog i društvenog ambijenta i ocenio da nisu opozicija vladi. Lukšić je uvjeren kako u nevladinom sektoru država Crna Gora ima kapacitet koji kroz partnerstvo sa vladom može odgovoriti i najvećim izazovima. U NVO sektoru smatraju da bi to mogao biti i nagoveštaj novih odnosa izvršne vlasti i otvaranje konstruktivnog dijaloga sa civilnim društvom. Predstavnici domaćih nevladinih organizacija zadovoljni su ishodom razgovora sa premijerom Igorom Lukšićem. Da smo maltene svi učesnici sastanka izrazili našu nadu i očekivanje da ovaj sastanak nije neka vrsta marketinga novog premijera, već da ćemo zaista nešto konkretno postići na tome sastanku i da to neće biti samo jednokratni, da kažem, događaj. Ono što smo imali priliku da čujemo od premijera Lukšića, to je bio jedan niz ne samo obećanja, nego i konkretnih predloga i vidova, dakle, saradnje. U CEMI-u kažu da su dobili konkretne odgovore. I predsjednik nas je i pozvao da damo konkretne zakonske prijedloge, to jeste da ubrzamo sami proces izrade zakonskih tekstova kada je riječ o reformi antikorupcijskih institucija, finansiranju političkih partija. Nevladine organizacije tvrde da zajedno sa vladom mogu da rade na ubrzanju evropskog puta Crne Gore. Smatraju i da poslanik Evropskog parlamenta Eduard Kukan nije u pravu kada kaže da oni ne bi trebalo da budu članovi pregovaračkog tima sa Evropskom unijom. Ova izjava pokazuje upravo to je možda nepotpuno poznavanje kapaciteta Crne Gore, kako vladinih, tako i nevladinih. Jer zapravo imamo jako malo administrativnih kapaciteta. Neophodno je da sve kapacitete iz vladinog i nevladinog sektora ujedinimo da bismo mogli na pravilan način odgovoriti svim izazovima. Mislim da je u jednoj zemlji koja je ovako mala kao Crna Gora zaista grijeh isključiti ljude koji imaju neko znanje, neko iskustvo koje može biti korisno svim građanima, a kažem na to konkretno pitanje odgovorila Slovenija koja je u proces europskih integracija uključila nevladin sektor. U nevladinom sektoru očekuju konkretne akcije na poboljšanju položaja osoba sa invaliditetom i djece sa teškoćama u razvoju. Novi sastanak premijera i predstavnika NVO trebalo bi da se održi za 6 mjeseci.